90 od ukupno 117 radnika privatne prehrambene fabrike Slab Group u Čačku odlučilo je da štrajkom zatraži od poslodavca da ispuni obaveze prema zaposlenima. Problem je što ne znaju sa kim da pregovaraju. Direktor je napustio firmu još pre mjesec dana, a vlasnik je u rukama države. Gazda je, koliko znam, u pritvoru zbog nekoliko firmi koje je on doveo ovdje gdje jesmo mi sada. Normalno, mi smo svjesni toga da je štrajk nešto što je najgora mogućnost. Mi nemamo više izbora, jer niko jednostavno ne razume naše probleme. Predsjednik samostalnog sindikata Zoran Zečević kaže da je štrajk bio jedino rješenje da potraže izlaz iz teške situacije. Radnici su stupili u generalni štrajk zbog neuspravljenih penzijani staž koji nije uplaćen od decembra 2005. godine do ovoga trenutka. Duguje se radnicima 13 putnih troškova, 2,5 plate od februara mjeseca, knjižice koje nisu overene od 1. jula 2009. do sada. Radnici kažu da im je sin većinskog vlasnika ponudio sukcesivnu isplatu zarada, ali je ta ponuda dostavljena bez ikakvog pečata i potpisa, zbog čega su je i odbili. Oni se pitaju ko je odgovoran za njih i kome da se obrate za rješenje problema, jer im se gomilaju neplaćeni računi za kredite, struju, komunalije i ostale životne troškove.